Novopazarska policija je po nalogu nadležnog tužilaštva podnela krivične prijave protiv 7 osoba, 5 muškaraca, starosti 45, 29, 26, 23 i 22 godine i dve žene starosti 63 i 38 godina iz Novog Pazara zbog sumnje da su izvršili krivično delo proizvodnje i stavljanje u promet škodljivih proizvoda. Oni se sumnjiče da su u svojim radnjama na tezgama ili putem brze pošte prodavali čaj za mršavljenje Trex Tea koji sadrži supstancu za koju je laboratorijskim ispitivanjem utvrđeno da je štetna za zdravlje, navodi se u saopštenju. Policija je od sumnjičenih pronašla ukupno 76 kutija tog čaja.